početku jutarnjeg programa, mališani, vrtićači, Kajova, Zmaj uživali su na svom prvom zimskom izletu. Djeca su u društvu vaspitača, roditelja i sugrađana posjetila živopisno selo Zavajt. Tokom jednodnevne posjete ovom mjestu doživjeli su nezaboravno iskustvo u zimskoj radosti kroz druženje, igre i pjesme. Od Foče, laganom vožnjom po snijegom prekrivenom putu, okruženom crnogoričnom šumom, okićenom svjetlucavim injem na januarskom suncu u iščekivanju kada će početi igre bez granica, vesela družina stigla je do Zavajta. Mjesto je to na oko 1100 metara nadmorske visine u neposrednoj blizini granice sa Crnom Gorom. Dječica su uživala u igrarijama u kojima su im pomagali roditelji, vaspitači i sugrađani koji su se rado prisjetili svog djetinjstva. Sankali smo se, mrazili, igrali se, sve smo radili. Fino nam je i sankali se, vukli konopac i... A kako smo došli? I zakopili. Sankali. Još? Povlačili? Povlačili. Konopac? Konopac. A šta ste ovo sada radili? Onaj vukli. Šta ste vukli? Konopac. I ko je bio jači? Onaj vi. Vuci, Filipe! Vuci! Veselo je bilo u svakom kutku sela koje je svojom iskonskom ljepotom prijeni pažnju. Imanje šumskog gazdinstva Maglić odisalo je ljepotom koju su najmlađi oplemenili vedrinom, ispisujući najljepše razglednice i poruke veselja i radosti. Andrija, brate! Jednostavno, to je jedna prva naša aktivnost u zimskom periodu da idemo negdje organizovano sa djecom i mogu da kažem da sam zaista zadovoljna i odzivom djece i roditeljima koji su dali podršku. Ono što je najbitnije, vrijeme nas je poslužilo, ovdje je zaista toplo, evo pogledajte da djeca čak i jaknice pokušavaju da skinu. Tako da mogu da kažem da ćemo ponijeti sa ovog mjesta najljepše utiske i da ovo sigurno neće biti posljednja naša aktivnost, već da ćemo se vrlo rado vraćati ovo mjesto u ovoj divnoj prirodi. Uz tople napitke i jelo, izletnici su se okrijepili. Nakon toga je uslijedio veseli karavan sanki, ali i igrice koje je uljepšalo planinsko sunce. Pa neće niko da ide, šta je ovo? Pazi! Daj novce. Drugu tu. Sad ćemo grijanje, znači ne obuvaš cipel, jes tu? Da. Ljepše preporuke od ovih razglednica na kojima su najmlađi fočaci oživjeli zimske radosti gotovo da nema. Sem toga, dječica su napravila putokaze turističkih destinacija za koje ne treba imati dubok džep, a pružaju pregršt mogućnosti za odmor i uživanje.